حياتنا يا رسول الله. اللهم صل على نبينا والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن ولاه من خير إلى يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا posebno, da se obraća svim. Allah subhanahu wa ta'ala u ovoj suri, veličanstvenoj suri, nakon što je, citiraj, spomenuo nekoliko klasa ljudi, grupa ljudi, vrsta ljudi, spominje ovaj ajet odmah nakon tog razvrstavanja, pa kaže: ja ejuhan nas, ovi ljudi. Ovi ljudi. Allah zaođer ovdje nikome ne kaže o vi vjernici, ovi koji vjerujete, ne kaže o vi nevjernici, ovi koji ne vjerujete, ne kaže o vi licemjeri, munafici, iako je sve ove tri grupe ljudi zapravo i razvrstao prije ovoga ajeta, već se obraća jednim javnim apelom: o vi ljudi, kogod sebe smatra čovjekom, obožavajte vašega gospodara koji je vas stvorio i one prije vas. Allah subhanahu wa ta'ala ovaj apel šare sa jednim posebnim razlogom. Obožavajte vašega gospodara i onoga prije vas, la'allakum tattaqun, kako bi vi bili bogobojazni. To jest, kako bi vi znali čuvati Allahove subhanahu wa ta'ala granice. Kako bi vi mogli razaznati šta je to zapravo loše, a šta je to dobro. Šta je to što ja ne smijem nikako preduzeti niti učiniti u svome životu i šta je to što ja moram uraditi u svome životu. O ti čovječe, o vi ljudi, nemojte sebi dozvoliti sljedeće: da kažete, bogovi, ja ne znam kako da obožavam Allaha jer imam mnogo posla. Da li misliš na taj posao koji obavljaš s ove dvije ruke, za koje koristiš svoje oči, svoj sluh i ostala čula, koje ti je Allah subhanahu wa ta'ala dao? Da li misliš na taj posao? Ili kažeš: imam obaveza prema svojoj porodici. Da li misliš na onu porodicu koju ti je Allah subhanahu wa ta'ala dao iz ničega? Stvorio ih iz ničega. Samo nekoliko godina unazad svi oni, pa i ti sam, si bio ništa. I onda te Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i sklada ti lik dao. Da li misliš za to? Da li ti je opravdanje i kažeš: Boga mi, ima previše obaveza koje hoću da izvršim kako bi ispunio svoje ambicije. Jer hoću da postanem to, hoću da završim ovo, hoću ovaj projekat, hoću onaj projekat. Pa zar, brate moj, iščekuješ
starost mimo mladosti. Nikada nećeš biti mlađi. Znaj da ti može samo doći starost nakon te mladosti. Zar iščekuješ išta drugo osim zauzetosti nakon tvoga slobodnog vremena? Zar iščekuješ išta drugo osim bolesti nakon tvoga zdravlja? Zar iščekuješ išta drugo osim siromaštva nakon tvoga bogatstva? Zar iščekuješ išta drugo osim smrti za koju ti je Allah subhanahu wa ta'ala stavio toliko blizu da ti je bliža od žile kucavice? Bliža od žile kucavice. Pa šta je onda to što ti iščekuješ? Šta je onda to što tebe, brate moj, sprečava da ti dođeš? Sad ću vam ja kazati. Kalkulisaj. To je ona kalkulacija koju zapravo mi radimo. Samo da završim ovo i inša Allah, ako Bog da počinje. Samo da uradim još ovo i ako Bog da počinje. Evo još ovaj Ramazan ovako neka zamine, pa sljedeći inša Allah počinje. Evo još ova godina, evo još ovo. Subhanallah. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, am ittakhadhu min inda Allahi ahda. Da li ste, kaže, vi pod vašeg gospodara uzeli siguran rok, uzeli nešto poput tapije, uzeli neku vrstu potvrde da će Allah subhanahu wa ta'ala dozvoliti da tog određenog roka živi? Ili izmišljate na Allaha azza wa jalla ono što ne znate? Znači, Allah subhanahu wa ta'ala nas na najlepši, najbolji način poziva i apeluje, pa kaže: obožavajte vašega gospodara. Obožavajte ga kako bi vama bilo lijepo, kako bi vi sami bili rahatni, kako bi vi bili oni koji su zadovoljni, kako bi vi bili oni koji su ispunjeni, kako bi vi bili ti koji zapravo donose mnogo više hajra nego šera. Zbog toga vam Allah Dželešanu kaže: obožavajte Allaha. Obožavajte ga onako kako on zapravo i pripisuje. Hamdala je čovjek koji je bio zabrinut za svoj hal, samo zbog toga što se nije osjećao onako kako se osjećao sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u svakoj situaciji. Znači, nije se osjećao kolikad je sa Allahom poslanikom, ko da mu je džennet pred očem. Neko bi možda posle kad odde kući razmislio, pa video da je porodica tu, posao tu, škola, šta sve ne još. I onda bi se zanio satim i rekao sebi: la, ja sam licemjer. Ja nisam pravi vjernik, ja sam licemjer. I otišao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa tom žalbom. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: o Hamdala, kada bi ti bio svakad ko što si ovdje sa mnom, ne bi imalo druge no da meleki gdje god te sretno pitaju se sa tobom. Pitaju se, subhanala, poselame se sa tobom, zato što si ti već dostigao najviše deređe. I završeno. Nego što je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Čas po čas. Čas po čas, o Hamdala. Čas za to što si zanijetio. Za to što te, eto, nekako tvojim srce, tvoje srce žudi za tim od dunjaluka. Čas. Neka te sa čas. Pa onda čas za rad Allaha subhanahu wa ta'ala. Razmisli o njegovom stvaranju, razmisli o onome što od tebe traži. Samo zanijeti, brate moj, samo zanijeti srcem za to što radiš da je Allah i završeno. Nego nam to nije dovoljno, nego mi moramo 23 sata u toku jednog dana posvetiti svome srcu, svome prohtjevu, svome ja. I onda kad se kaže: hajde brate moj da obaviš ovaj namaz, koji možda svega zajedno nije ni sahat vremena, od ovih farzova normalno. Šta čovjek kaže: Bogu mi, ja to moram da izračunam, da vidim gdje sam sa vremenom. Subhanallah, vreme koje ti toliko brineš o njemu je zapravo ono što ti je jedino Allah subhanahu wa ta'ala dao na raspolaganje. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Poslušajte ovaj naredni ajet. A'udhu billahi samii'il 'aliim minash shaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا لا تلهيكم أموالكم
khasirun. Ovi koji vjerujete, nemojte da vas vaš imetak, da vaša djeca od strane od Allahovoga subhanahu wa ta'ala bude. Nemojte dozvoliti to zašto vi radite na dunjaluku. To zašto se vi borite kad kažete ja Bogu mi hoću da privredim kako bi moja porodica imala i to sve rašta na račun tvoje vjere, na račun Allaha subhanahu wa ta'ala. Nemojte to raditi. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ A onaj ko to uradi, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ Oni su, kaže, upropašteni. Oni su na velikome gubitku. وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ I dajte od onoga što smo mi, kaže, dali. Dajte od onoga što mi Allah subhanahu wa ta'ala kao obskrbu dao. مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْمَوْتِ Pre nego li vam dođe ko? Pre nego li vam dođe ono što je na samoj žili kucavici. Pre nego li vam dođe smrt. Fe yekunu laula khartani ila ajli qareeb. Pa da kažeš da si mi samo još malo vremena Allahu dao. Fa asaddaka wa kun min as-salihin. Pa da udjelim i budemo dobri ljudi. وَلَا يُوَخِرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا Allah Đelešanu nikome neće odostiti čas kada mu zato dođe vreme. وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ Allah zna i dobro je informisan za ono što bi radi. Subhanallah. Braćo, razmislimo o svim ovim ajetima. Ne dozvolimo sebi odgađanje, jer doista odgađanje znači ne učiniti. Između naše vjere i upute i Allahovoga subhanahu wa ta'ala puta jeste upravo ovo kalkulisanje i konkretni koraci. Ovo kalkulisanje koje zapravo nije shodno onome što Allah Đelešanu od nas traži. I konkretni koraci, samo da kreneš. Samo kreni. Koliko je trenutaka bilo unazad kad se podsjetiš samo. Evo ova džuma pa ću krenuti, pa je došla džuma pa nisi. Pa koliko je subhanala ti koji su kazali od ove godine pa ću krenuti, pa je došla godina nova pa nisi krenuo. Pa zar ti to ne daje jedan jasan signal? Jedan jasan signal gdje se pali crvena lampica i kaže يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ Dakle, da kaže, neće vrijediti, niti će ikome varati, niti i meta koji ima, niti djecu koju ima. إِلَّا مَنَتَ اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ Osim onaj koji dođe svome gospodaru sa pokornim srcem. Pokorno srce. Pokorno srce zbog toga što je u sebi našao smiraja obavljajući Allahove subhanahu wa ta'ala propise. Subhanallah, molim Allaha azza wa jalla da nas ne učini od onih koji odgađaju dobra djela, nego da nas učini od onih koji streme samo onim najvišim ciljevima. Kao što nas je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio. Kada dovite Allaha, nemojte doviti bilo čime, nego dovite za džennetul firdevs. Dovite za Allaha za džennetul firdevs, fa innehu awsatuha. On je, kaže, onaj srednji džennet, najlepši džennet i nije iznad njega ništa osim arš Rahman. Osim aršu uzvišenog. Najlepši i najbolji džennet, to i time nas Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava da stremimo onome što je najbolje i najlepše za naš život. Ja puno hvala i naravno, astagfirullah li wa lakum, astagfirullah i naravno, astagfirullah i naravno, astagfirullah i naravno,